Ukupno 10 milijardi dinara, što je oko 85 miliona evra, namenila je država za subvencionisanje kupovine kuće ili stana za majke koje dete rode od 1. januara 2022. Ovo je predviđeno izmenama zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom koji je ušao u hitnu skupštinsku proceduru. Ipak njime nije precizirano na koji način će majkama biti subvencionisana kupovina prve nekretnine, niti u kolikom iznosu. To je ostavljeno da naknadno odluči vlada Srbije. Izvesno samo da će majke ovu subvenciju moći da ostvare do detetovog prvog rođendana. Uz 300.000 dinara roditeljskog dodatka koji će se isplaćivati na ruke svakoj majci koje prvo dete rodi 1. januara 2022. i kasnije, izmenama zakona predviđena je još jedna mera populacione politike. Reč je o pravu na novčana sredstva za izgradnju, učešće u kupovini, odnosno kupovinu porodično-stambene zgrade ili stana po osnovu rođenja deteta. Ovo pravo stiče majka koja dete rodi 1. januara 2022. 22. kasnije, pod uslovom da je državljanka Srbije sa prebivalištem u našoj zemlji. Majka koja je strana državljanka također ima pravo na ovu subvenciju, ali samo u slučaju da ima status stalno nastanjenog stranca i da je dete rođeno na teritoriji Srbije ili je državljanin Srbije. Neophodan uslov u svim slučajevima da majka do tada nije na svoje ime imala ni jednu kuću ili stan na području cele Srbije. Zakonopisac je predvideo izuzetak kada ovo pravo može da ostvari otac deteta, a to je u slučaju kada je majka preminula. Predviđeno je i vremensko ograničenje tokom kojeg je moguće prijaviti se za ovu subvenciju do prvog detetovog rođendana. Zahtev za ostvarivanje prava podnosi se preko nadležnog organa jedinice lokalne samouprave u roku od godinu dana od dana rođenja deteta, precizira se izmenama zakona. Izmenama i dopunama zakona predviđa se ukupno 10 milijardi dinara za isplatu ove pomoći majkama koje kupuju prvu nekretninu. Pravo na novčana sredstva za izgradnju, učešće u kupovini, odnosno kupovinu porodično-stambene zgrade ili stana po osnovu rođenja deteta, može ostvariti majka novorođenog deteta do iznosa koji utvrđuje vlada. Ovo pravo utvrđuje se na osnovu dokaza o potrebnim sredstvima za izgradnju, učešće u kupovini, odnosno kupovinu porodično-stambene zgrade ili stana i procene vrednosti porodično-stambene zgrade ili stana od strane nadležnog poreskog organa i nadležnog organa za geodetske poslove, navodi se u predlogu zakona. Vlada, kako se navodi u obrazloženju zakona, utvrđuje bliže uslove i način ostvarivanja ovog prava, kriterijume za određivanje visine sredstava, potrebnu dokumentaciju, način isplate i kontrolu nenamenskog korišćenja sredstava. Biće formirana i posebna komisija koja će odlučivati o ovim subvencijama, a u njoj će sedeti predstavnici organa državne uprave, nadležnih za socijalna pitanja, brigu o porodici i demografiju, poslove finansija, privrede, građevinarstva, brige o selu i Republičkog geodetskog zavoda, nepokretnost ili srazmerni deo nepokretnosti izgrađene ili kupljene sredstvima dodeljenim po ovom zakonu predstavlja posebnu imovinu majke. Ovako kupljenu kuću ili stan majka neće moći da proda u periodu od 5 godina od kupovine, odnosno izgradnje, bez saglasnosti organa starateljstva nadležnog da štiti prava i interese dece.